došlo je do kvara na mrežnoj infrastrukturi. Kvar je eto uspješno otklonjen. Kroz pola sata će svi poštanski uradi opet raditi, a neki već sada i rade. To nema veze s politikom? To nije nikako povezano s politikom. Koje, dakle, u cijeloj, svim poštama je pao sustav? Da, pao je kompletan sustav informatički Hrvatske pošte, ali eto, uspješno je kroz nekih sat vremena otklonjeno.